Dve strane već mesecima pokušavaju da dođu do obostrano prihvatljivog sporazuma kojim bi bili definisani novi odnosi i pokrivena pitanja od trgovine preko saobraćaja do energetike. Velika Britanija će 31. decembra i formalno ostvariti svoj izlazak iz Evropske unije, jer tada ističu i sporazumi o slobodnoj trgovini koje je potpisala. Mnogo puta odlagani rokovi za postizanje sporazuma sada se dodatno komplikuju zbog pojave novog soja koronavirusa u Engleskoj i odluke Evropske unije i drugih zemalja da suspenduju saobraćaj i protok ljudi i roba sa Velikom Britanijom. Ovo je zaista krucijalan trenutak, ulažemo napore da se dođe do konačnog sporazuma, izjavio je Barnier uoči sastanka na kojem će informisati predstavnike 27 zemalja članica Evropske unije o toku pregovora. Na sastanku iza zatvorenih vrata Barnier je ocenio da je predlog Britanije da se od 2021. godine deli ulov ribe ostvaren u britanskim teritorijalnim vodama neprihvatljiv, preneo je Reuters pozivajući se na neimenovani diplomatski izvor iz Evropske unije. Britanski premijer Boris Johnson, koji je predvodio kampanju za Brexit 2016. godine, isticao je u više prilika da namerava da povrati suverenitet i da želi da uspostavi pun nadzor nad britanskim teritorijalnim vodama i da kontroliše ribarenje u njima. Francuska je hermetički zatvorila granicu sa Velikom Britanijom na 72 sata zbog koronavirusa, međutim, mnogi su istakli da se radi o opomeni, odnosno poruci Londonu šta će se desiti ako ne pristanu na sporazum sa Briselom.